Đaci vole mali fudbal, a posebno oni koji aktivno treniraju. Za njih je ovo prilika za dokazivanje, ali iako se svakodnevno druže, nije bilo popuštanja. Učesnici su složni u oceni da je konkurencija izuzetno jaka i da će teško doći do plasmana na okružno takmičenje. Pa ja mislim da ćemo da pobedimo. Igramo protiv Đure Jakšića i očekujemo pobedu, naravno. Da li treniraš fudbal? Ne, ovako rekreativno samo igram. Pa očekujem pobedu. Mi sada ovdje na turniru igramo protiv Đure Jakšića. Da li treniraš fudbal? Pa treniram u kablovima. Sportski savez će uvijek stajati iza ovakvih turnira koji predstavljaju praznike mladosti i sporta, istakao je sekretar Igor Božinović. Domaćin turnira osnovna škola Đura Jakšić oduvijek je bila rasadnik talenata, a ovo je prilika da se dokažu i u organizaciji sportskih takmičenja. Imamo 8 ekipa u konkurenciji devojčica osnovnih škola, 9 ekipa u konkurenciji dečaka osnovnih škola, od 11 škola. To je izuzetan doprinos sportu i uopšte fudbalu. Nadamo se da će najbolji pobediti i imati jednu fair play nadmetanje. Naši planovi su da se ove godine, ja se nadam već za mjesec dana, ovdje napravi jedno igralište sa tribinama, reflektorima, ogradom, a da ćemo u budućem periodu nastaviti sa nekim planima koji se tiču košarkaškog igrališta i svih ostalih rekvizita koji su potrebni za školski sport uopšte. Veliki broj škola iz Zaječara i okolnih sela učestvuje na ovom takmičenju, a najbolji muškoj i ženskoj konkurenciji predstavljaće Zaječar na okružnom prvenstvu koje će biti održano u Boljevcu.